Rođen tu malo dalje, 3 km dalje, u jednoj kući u Donjoj Dubravi. Odrasao cijelo djetinjstvo, znači cijelu osnovnu srednju školu odrasao u ovim šumama, po ovim dravama, po rukavcima Drave, lovili ribe i sve čega je bilo okolo, od žabi, kača i tako dalje i tako dalje. I od tog trenutka je realno u srce mi priraslo ovaj teren koji ja zovem uvijek raj zemaljski, uvijek bio i uvijek ostao. A neko drugi ga nazval Amazona Hrvatske, još ljepše ga nazval nego ja raj zemaljske. I od odgoja i od Donje Dubrave i od mojega dedija koji se isto tak zval Muškatlin. Svi su ga zvali Muškatlin. Tako je nastala i ova priča zvana Muškatlin i farma Muškatlin na kojoj se trenutno nalazimo. I svi ovi konji su praktički od te, bi rekli, djedovske loze i od pradjedovske loze vezana uz konje, vezana uz životinje. Povijest farme Muškatlin, to u obliku kojem je danas, kreće pred 14 godina. Kad sam kao diplomirani veterinar došao, vratio se znači iz Zagreba na rodne Grude i tog trenutka sam znal, odnosno tražil poziciju da bom dopeljal i stacioniral konje koje sam znal da bom prije ili poslije imal u svojem posjedu. I ovog trenutka od prvih 4 kobile koje sam dopeljal, znači vlastitim rukama uzgojeno, ovdje se nalazi 12 sportskih vrhunskih grla konja. Nalazi se kompletni, znači infrastruktura vezana uz poligon za treniranje, uz ispašu, znači uz pašnjake za odgoj i za uzgoj tih 12 konja. Farma Muškatlin bi trebala postati jedan ulaz u cijeli rezervat Veliki Pažut, zoološki rezervat, mjesto gdje svaki čovjek može osjetiti kaj znači čista iskonska priroda, kaj znači vidjeti orla štekavca, kaj znači vidjeti crnu rodu, kaj znači ne vidjeti, jako teško vidjeti, ali vidjeti di dabar živi, a uz to sve to na leđima vrhunskog prijatelja konja napraviti i obići svih tih 15-20 km staze na konju, to je ono kaj samo može zaželjeti. Naš cilj je isto tako da pružimo uz sve to, uz konja, uz vrhunsku prirodu, znači vrhunsku gastronomsku ponudu, vrhunske dravske ribe, divljači, naravno ne ulovljene u rezervatu, nego ulovljene u okolnim lovištima i sve to začinjenom našom praktički međimurskom, podravskom, zajedničkom gostoljubivošću, da ljudi vide šta znači vrhunska gostoljubivost u jednom od najljepših dijelova priroda Hrvatske i Europe.